Na sastanku Foruma za bezbjednost opštine Višegrad zaključeno je da je protok informacija o temama virusa korona, migrantima i požarima između relevantnih institucija i građana dobar, te da se građani pridržavaju instrukcija nadležnih organa. Zdravstveni inspektor u opštini Višegrad Slađana Mijovčić rekla je da svakodnevno sarađuju sa Institutom za javno zdravstvo Republike Srpske i Domom zdravlja Višegrad. Danas su izdata rešenja za 6 lica koja su boravila u područjima gdje postoje registrovan slučajevi koronavirusa oboljenja po nalogu epidemiologa nadležnog iz Instituta za javno zdravstvo, jer je epidemiolog procijenio da oni rade sa osobama, odnosno sa licima kojima inače već narušeno zdravstveno stanje. Ta lica znači ostaju u kućnoj izolaciji i javljaju se svakodnevno svom nadležnom porodičnom ljekaru. Direktor Doma zdravlja Višegrad Snežana Đurović rekla je da se infekcija virusom korona u većini slučajeva manifestuje povišenom temperaturom te blagim ili težim simptomima gornjih respiratornih puteva do infekcija i oštećenja plućnog tkiva. Ono što smatramo mi na lokalnoj zajednici da se stanovništvo treba pridržavati uputstva javne zdravstvene ustanove Doma zdravlja Višegrad, koji na radio Višegradu stalno idu kao servisne informacije. Oni koji mogu i koji žele na Institutu za javno zdravlje mogu dodatne uputstva dobiti i smatram da se treba poštovati izjave struke i procedure koje daje sama struka. Tako da apelujem još jedno na stanovništvo. Pratite uputstvo porodičnog doktora, pratite u proceduri uputstva koje vam se iznosi u sredstvima javnog informisanja i verujte struci i verujte zdravstvenom sistemu. Za sada u Višegradu nema obolelih od korone. Jednostavno pratimo situaciju u svetu i u regionu, kao i u čitavoj Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini. Mi smo spremni u slučaju pojave samog virusa i jednostavno radimo svi po procedurama i instrukcijama Instituta za javno zdravlje, kao i Ministarstva zdravlja i Vlade Republike Srpske. Mi imamo prostoriju za obolele, znači u okviru doma zdravlja, soba za lekare, a u porastu broja obolelih Dobrunska ambulanta će biti pretvorena u taj karantin koji bi sadržao veći broj obolelih. Direktor srednjoškolskog centra Ivo Andrić Divna Vasić rekla je da je u skladu sa mjerama vlade i resornog ministarstva vaspitno-obrazovni rad prestao do 31. marta, kao i sva sportska i ostala takmičenja učenika koja su bila u toku. Naše stručne službe rade i radimo sve one druge poslove koji nisu vezani za nastavu. O svim sljedećim informacijama na vrijeme ćemo obavještavati naše učenike i zaposlene. Predstavnici granične policije Višegrad istakli su da je Višegrad zbog blizine graničnog prelaza posebno izložen riziku kada je riječ o širenju virusa korona. Predsjednik mjesne zajednice Vardište Nenad Mijađević rekao je da je broj migranata u ovom dijelu Višegrada smanjen. Ova granična služba, imamo dobru saradnju što se tiče stanovništva sa njima, nema tu nikakvih problema, znači ko šta uoči, tu smo, čujemo se. Starješina teritorijalne vatrogasne jedinice Višegrad Željko Milošević rekao je da su prošle godine intervenisali 253 puta, a najveći broj intervencija se odnosio na gradsku deponiju. Ono što je oko 14 šumskih požara smo imali, ove godine apelujem na građane da obrate posebnu pažnju, jer izmjenom zakona o zaštiti požara Republike Srpske predviđena je kazna od 100 do 1000 konetribih maraka za nenajavljeno paljenje korova. Sastanku Foruma za bezbjednost prisustvovali su predstavnici lokalne vlasti, Doma zdravlja Višegrad, srednje škole, šumarstva, vatrogasne jedinice, civilne zaštite, granične policije, policijske stanice Višegrad i predstavnici mjesnih zajednica.